tekstiraca koji bi u želji da odvrate svijet od države. Zato se kad budete sudili, ne bojte ljudi, već se bojte mene i ne zamjenjujte riječi moje za ono što malo vrijedi, a oni koji ne sude prema onome što je Allah objavio, oni su pravi nevjernici i ti im sudi prema onome što Allah objavljuje i ne povodi se za prohtjevima njihovim i ne odstupaj od istine koja ti dolazi. Svima vama smo zakon i pravac propisali. Allahu će se svi vratiti pa će vas on o onome u čemu su se razilazili obavijestiti i sudi im prema onome što Allah objavljuje i ne povodi se za prohtjevima njihovim i čuvaj ih se da te ne odvrate od onoga što ti Allah objavljuje, a ako ne pristanu ti onda znaj da Allah želi da ih zbog nekih grijehova njihovih kazni, a mnogi su ljudi zaista nevjernici. Zar oni da traže da im se kao u pagansko doba sudi kao kad nema objave? Zar pored objave da sude, da se objava, da traže da se objava diskvalifikuje i da se sudi po nečemu, da se prizivaju? Židovi ti mudraci nisu mogli hukma izmisliti, a da mogu današnji povodljivci. Zar oni da traže da im se kao u pagansko doba sudi, a ko je od Allaha bolji sudija narodu koji čvrsto vjeruje? Mi smatramo da se muslimani trebaju boriti za svoje dobro i boriti protiv svoga dušmanina i boriti za opstanak na svojoj zemlji i baveći se političkim radom i ulazeći u vlast, koristeći ovu demokratiju. Znajte da nećete uspjeti ni jednim putem ako ne krenete putem kog vam je propisao vaš gospodar. Znajte da vaša unutrašnjost i spoljašnjost, vaša tajna i javna djela moraju biti onakva kako ih je Allah dželle ve ala naredio. Znajte da bez šartova koje je Allah dželle šanuhu postavio pred nas neće se ostvariti ni jedan od naša dva dobra. Ni pobjeda na dunjaluku, niti nagrada na ahiretu. Svoj dio vlasti trebamo uzeti, a ne njima ga dati. Nema mjesta, to je mjesto koje pripada Allahu dželle šanuhu. Ako je nešto zabranio Allah dželle šanuhu, a roditelj naređuje, ne smije se poslušati. Ako to naređuje emir ili imam ili predsjednik države ili komandant armije ili određeni sud ili ne znam policija ili ne znam šta, nema pokornosti. Ako se pokori, izjednačeni su sa Allahom tabaraka wa ta'ala, odnosno pokorilo im se mimo Allaha, postale se pokorno njima, a ne pokorno Allahu dželle šanuhu. Pa moraš ti tražiti izlaza za neke situacije prinuđen da bi opstao. Jer ako je nužda jesti krmetinu da bi pojedinac opstao, veća je nužda biti u vlasti, ma kakva bila, da ne stradaju muslimani kao što su stradali kada je sve bilo u rukama drugih. Budite oprezni, ne dajte nikakve podvele za vašu vjeru. Zar nakon što vas Allah dželle šanuhu uputio, nakon što vas učinio vjernicima poput ashaba, zar da se ne ponašate kao ashabi? Zar da se ne ponašate kao oni? Zar da se ne odreknete mušrika i proglas od Allaha i njegova poslanika na danu velikog hadža da se Allah odriše svih mušrika i njegov poslanik? Zar da se vi vjernici ne odreknete mušrika? Zar da se ne pokorite Allahu i da ne slijedite njegova poslanika sallallahu alaihi wa sallam? Kada uđemo u vlast, ne možemo izmijeniti narav države ni njene zakone, osim onim dijelom koliko nas je. A to je to što smo dužni i to je obaveza. A drugačije je izdaja islama i muslimana. Tako su izmislili izbore, a poslije toga su izmislili neke narodne poslanike koji se skupaju u parlamentu i onda dogovaraju kako će po određenim stvarima suditi. Eto, ako se razbije auto, šta ćemo? To ćemo. Ako se otvori kafana, šta ćemo? To ćemo. Ako čovjek bude pustio dugačku bradu, šta ćemo? To ćemo. Ako čovjek tjedne žen drugu ženu, šta ćemo? To ćemo. I danas je ljudima zakon u svemu malom i velikom. Izvor vlasti, izvor šerijata, zakona u islamu je kitab, Kur'an, sunnet, iđma i kijas. A kod ovih je nazovi narod, a mi često vidimo da je narod od toga dalek. Ne ima kod njih kitaba, niti ima sunneta, niti iđma, niti kijasa. Često je to proizvod pritisaka kafira i njihovih želja. Češće nego čak volja sopstvenog naroda. Mada i narod ne smije suditi sam sebi, nego mu sudi Allah, gospodar svjetova. Mi smo spominjali te poslanike narodne u parlamentu, zastupnike ispred naroda, gdje se u svakom mjestu glasa za kao svog predstavnika. Na kraju kada se izaberu, postoji njihov rukovodilac koji operiše radom parlamenta i što god dođe
na temu da raspravljaju o njemu ili dogovaraju, ide se na većinu, bez obzira kakvi na kraju zakoni bili i gdje je onda mjesto Allahovoj vjeri kad znamo da kogod presudio, kad bi svi svjetovi presudili, nema nam izbora da postupimo suprotno naredbi gospodara svjetova. Zašto vjernik ne može ući u demokratiju, niti može ući u izbore, niti može ući u parlament? Zato što za sve svjetove ne možemo promijeniti propis gospodara svjetova. Kad bi svi svjetovi na jednu stranu donijeli jednoglasnu odluku, a propis gospodara svjetova je nešto drugo, šta moramo da slijedimo? Propis gospodara svjetova. Nema nam dokaza niti opravdanja da postupimo drugačije. Šta znači onda kad uđemo u demokratski sistem odlučivanja i vladanja? To znači da smo se dogovorili da nam sudi neko drugi. Šta to znači? Da smo uzeli pored Allaha dželle šanuhu drugog gospodara. Znači što god oni dogovorili, kako se god složili, koliko god to ljudi podržalo ili bilo protiv, to ne mijenja kod nas odnos prema Allahu dželle šanuhu. Inil hukmu illa lillah. Vlast je samo Allahu, nikom drugom, ostalima se samo pokoriti ili u kufr, ili se pokoriti ili biti kafir prema Allahu dželle šanuhu. Ovo je najbitnije u vašem životu. Ako ga ne shvatite, vi ćete samo bradu nositi. To će biti jedini vaš islam. Ako se u parlamentu raspravlja o alkoholu, porazu na alkohol, odobravanju, dozvole za kafane, reci slobodno, ja sam mu'min, protiv sam toga, Islam je zabranio alkohol, ja dižem svoj glas, ako te podrže, tamam, ako te... 7 krstaških ratova čitave Evrope je bilo usmjereno na Egipat i Palestinu u danima velikih muka ummeta unutar sebe, ali nisu uspjeli. Međutim, kad su pošli krstaški ratovi demokratijom i parlamentom i izborima i titulama i hvalama i položajima, tad su muslimani postali krstaši. Tad su muslimani se borili i bore se i dan danas za njihove ideje. Tad su muslimani se borili i bore se i dan danas za njihove ideje. I treća varijanta je da učestvuješ u toj vlasti sam. Kod nas u Bosni nas je 50%, pola nas u Bosni. Hoćemo li dati četniku koji je 30% i Hrvatu koji je 20%, njih zajedno koliko nas? Hoćemo li njima dati vlast? Nemojte misliti da su ta gluti toliko naivni i glupi, da su glupi ne bi vladali. I uvijek će se igrati tom većinom i uvijek će dobro gledati ko može doći. I na kraju kada bismo došli do pobjede protiv njihovim sistemima, tada bi učinili vojni udar, svrgli, kao što je slučaj skoro u svakoj zemlji gdje je to pokušano. I upitajte svoju pronicljivost i pitajte šta je sadržina, smisao Islama, šta nam Islam u takvoj situaciji nalaže, da uzmemo svoj dio ili da ga pustimo dušmanima. Možda su izbori blizu i čovjek se pita šta ćemo mi smo vam dali odgovor. Allah tabaraka wa ta'ala ne dozvoljava vjernicima da sjede u skupini koja priča onako pa se dodirne Allahovi ajeta sa šalom, a kamoli da sjede tamo gdje kažu hoćemo suditi po islamu, kažu nećemo, dignu nećemo. Koja šala ima veća izigravanja Allahovi propisa? Po čemu ćemo, kako ćemo propis udariti za ovo i za ovo, Allahov propis jasan, vala ćemo tako. Ima li većeg ismijavanja Allahovi ajeta i je li džaiz mu'minu tu doći, tu biti i to podržavati? Jer kada mi glasamo, onda će oni tek osjetiti kako je to moćno. Međutim, kada oni izmisle 1000 partija, a mi ne glasamo ni za jednu, srušili smo i sad taj sistem. Mi nećemo, šta vi hoćete? Nećemo Allahovu knjigu i sunnet poslanika? Nećemo. A što? Zato što to vodi u džehennem. Ali ako se mi budemo igrali sa ovom ili sa onom ili sa onom, a vidjeli ste, maša Allah, i mi smo vidjeli kako te partije izdaju. Ovo je hukm Allahov dželle šanu. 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 A onoga koga Allah želi u njegovoj zabludi da ostavi, ti mu Allahovu naklonost ne možeš nikako osigurati. To su oni čija srca Allah ne želi da očisti. Ako smo već postali za njega mušici i ostalo, onda treba da ono zbog čega smo to uradili, zbog čega su se opredijelili na ovakva shvatanja, smatrajući ih korisnima za muslimane i da ih Islam propisuje nama u ovakvim situacijama, daje nam ruhsu, onda je šteta da ne uradimo isto to zbog kojeg smo takvog stava. Nemojte slučajno biti poniženi i da se znojite praveći kuću za svoja leđa ili
stičući nešto čime ćete potpomoći taguta. Ako budete u tome čvrsti, slijedit će vas u tome narodi muslimanski. Ako u tome prestanete, sa time prekinete, ja ne mogu iskazati šta će vas sve snaći. Mi murdžije nismo uopšte, jer kada ovo radimo, ne znači da ostavljamo djela iza imana, nego smatramo da je ovo djelo od imana i islama koji nam naređuje da se borimo, ne puštamo dušmaninu. Mi koji smo naučili da nam Allah Želešanuhu naređuje da njegove zakone uzdižemo i njega da uzdižemo subhanahu wa ta'ala, a da smo kafiri u taguti ono što on izmisli, ako bismo to uradili, onda bismo odstupili od Allahove Želešanuhu vjeri. Znači, braćo, ako sve ovo nije kufr, i ako sve ovo nije suprotno islamu, šta je zapravo suprotno islamu? Šta se to stavilo na drugu stranu protiv islama ako nisu ovi zakoni? Ima li nešto da je stalo suprotno islamu i svim silama se protiv njega bori i osuđuje ga i odreklo ga se skroz, ne treba mu? Ima li onda nešto da se može nazvati kufrom? Ovo je, braćo, na prvom mjestu. I to je taj širk 20. vijeka i to je taj kufr. Kad to znamo, onda nema pravo čovjek koji vjeruje u Allaha i sudnji dan da se nalazi u njihovim partijama i njihovim parlamentima, niti u njihovom pravosuđu, niti u njihovim izvršnim organima. Znači, ne smije da bude njihov policajac, nego mora biti od onih koji uzdižu Allahovu riječ, njegovu knjigu i sunnet njegova poslanika sallallahu alaihi wasallam i odriču se ovih zakona, to jeste da budu u spašenoj pobjedničkoj grupi koja će biti na Allahovoj vjeri, pa ili će na tom putu poginuti kao šehid, ili će na tom putu dočekati Allahovu Želešanuhu pomoć. Pomaganje Allaha Želešanuhu jeste borba za njegovu vjeru, jeste borba da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah preplavi od istoka do zapada i da se vide visoko iza svih sistema, iza svih sistema, iza svih ustava, iza svih ustava, iza svih parlamenata, iza svih parlamenata, iza svih država, iza svih ideologija, iza svih vjera. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ova tema, braćo, ne recite ima li što drugo da govoriš. Ne recite nemoj o tom. O ovom samo treba govoriti. Ovdje su zakazali muslimani, ovdje su muslimani izgubili vjeru, ovdje su muslimani izgubili put, ovdje su muslimani izgubili snagu i moraju se vratiti na ovo. Nema ulaska u džennet bez ovog puta. O vjernici, uđite u Allahovu vjeru potpuno i nemojte slijediti šeitanove stope. Allaha se bojte, Allaha se bojte. Lijek, braćo moja, da se ovo zaustavi jeste da mi zasijamo u punom svijetu, da mi proradimo kao pčele kao što smo nekad radili. Dođite da zajedno obnovimo džemat u duhu kog smo imali od dana džihada pa kasnije. يتنافسون